životu ne postoji nikakva dužnost, osim dužnosti biti sretan. Samo smo zato na svetu, a sa svim dužnostima, svim moralom i svim zapovedima. Retko činimo jedno drugoga sretnim, jer i sebe time ne činimo sretnima. Ako čovjek može biti dobar, može to samo onda kada je sretan, kada u sebi ima sklada. Dakle, kada voli, to je bilo učenje, jedino učenje na svijetu. To je rekao Isus, to je rekao Buda, to je rekao Hegel. Za svakoga je na ovome svetu. Jedino važno, njegovo vlastito najunutarnije, njegova duša, njegova sposobnost da voli. Ako je ona u redu, onda je svejedno jede li se proso ili kolači, nose li se dragulji ili rite, onda svet zvuči zajedno s dušom. Onda je dobro.